Uvaženi gledalci, dobar dan. Pratite vijesti Srpske televizije. Skupština Crne Gore usvojila je izmjene i dopune Zakona o nacionalnoj bezbjednosti koje će, kako kažu predlagači, doprinijeti modernizaciji bezbjednosnog sektora, što je jedan od uslova za članstvo u NATO. Za izmjene i dopune Zakona o ANB-u glasalo je 42, protiv je bilo 24 poslanika, a 1 uzdržan. Ukoliko Socijaldemokratska partija na svojim organima prihvati da pregovara o ponudi opozicije za formiranje prelazne vlade nacionalnog jedinstva, predsjedniku SDP-a Ranku Krivokapiću najvjerovatnije će biti ponuđena funkcija premijera, prenose štampani podgorički mediji. Članovi Skupštinskog odbora za međunarodne odnose sutra će se izjasniti o predlogu da Miomir Mugoša bude crnogorski ambasador u Sloveniji. Prema Ustavu, predsjednik Crne Gore imenuje ambasadore na osnovu predloga vlade i mišljenja nadležnog Skupštinskog odbora. Predsjednik Budvanskog DPS-a Boro Lazović rekao je da opštinski odbor te stranke nije raspravljao niti, kako je kazao, treba da raspravlja o inicijativi da Petrovac postane opština. U Osnovnom sudu u Kosovskoj Mitrovici danas je nastavljeno suđenje lideru građanske inicijative SDP-a Oliveru Ivanoviću i još 4 Srba koji su optuženi da su navodno počinili neka od najtežih krivičnih dijela u ovom gradu u toku 1999. i 2000. godine. Sva 5 optuženih Srba izjasnili su se da nijesu krivi za dijela koje im se stavljaju na teret. Izvjestilac Evropskog parlamenta za Srbiju David McAllister pozdravio je danas dogovor o pravosuđu koji su Beograd i Priština postigli 9. februara, ali je napomenuo da to nije dovoljno za otvaranje poglavlja u pregovaračkom procesu između Srbije i Evropske unije, pošto ima još mnogo tema o kojima nije bilo riječi. Policija Bosne i Hercegovine uhapsila je 6 osoba koje su iz te zemlje krenule u pravcu Sirije kako bi se pridružile džihadistima Islamske države i učestvovale u ratnom sukobu u toj zemlji. Na stotine ukrajinskih vojnika predaje se proruskim snagama u istočnom ukrajinskom gradu Debaljevu, saopštila je danas press-služba proruskih snaga Dan. U Debaljevu je masovna predaja oružja ukrajinskih snaga. Tih ljudi ima na stotine, rekao je zvaničnik proruskih snaga Maksim Leščenko, prenosi agencija Reuters. Mađarski premijer Viktor Orban rekao je da sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom je postigao politički dogovor o sporazumu o gasu. Mađarskoj je potrebna Rusija, kazao je Orban, i dodao da je važno da Moskva bude otvorena za mađarske proizvode za koje važi ruska zabrana na uvoz prehrambene robe iz Evropske unije, što je kontramjera na zapadne sankcije Rusiji zbog ukrajinske krize. Ekstremisti Boko Harama osumnjičeni su da su prouzrokovali eksplozije na kontrolnim punktovima na sjeveroistoku Nigerije, pri čemu je poginulo 37 ljudi, a napali su i kamerunsku vojsku na bazi na granici sa Nigerijom i pritom ubili 5 vojnika, kazali su lokalni zvaničnici i svjedoci. U sukobima sirijskih bezbjednosnih snaga i pobunjenika u Alepu i okolini tog grada poginulo je najmanje 150 ljudi, saopštila je danas Observatorija za ljudska prava. Kako se navodi, poginulo je 70 pripadnika provladinih snaga i više od 80 pobunjenika. U Crnoj Gori do kraja dana sunčano vrijeme, temperatura do 14 stepeni. Pratili ste vijesti, zahvaljujemo na pažnji.